Dana. Još od brutalnog ubistva lokalnog trgovca Sauda Sultanića u Podorašcu kod Konjica. No intenzivirana je nakon likvidacije pripadnika Federalne uprave policije Mahira Begića u Suhodolu kod Trčina. Informaciju o lokaciji Gačića, koju je sinoć od obavještajne agencije dobio policijski operativni štab, ispostavila se tačnom. Naselje Koščan, nadomak Kiseljaka. Sačinjen je operativni plan, čija realizacija je počela u jutarnjim satima. Krenulo se u pregled i pretres šireg lokaliteta na prostoru između općine Hadžići i općine Kiseljak. U poslijepodnevnim satima su pripadnici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo došli do relevantnog traga koji je na kraju doveo do izvršioca ovog krivičnog dijela. Kom prilikom lice nije htjelo da se preda na poziv kada je locirano na pozive policijskih službenika i došlo je do upotrebe vatrenog oružja. U razmjeni vatre lakše je ranjen jedan specijalac MUP-a kantona Sarajevo. Na mjesto okršaja ukazana mu je ljekarska pomoć i on je nastavio sa svojim policijskim obavezama. Uviđaj koji je u toku kao i operativne aktivnosti trebalo bi da utvrde da li je ubijeni ubica tokom višednevnog skrivanja imao i pomagača. Nezvanično kod njega je pronađen i službeni pištolj ubijenog policajca Mahira Begića. Policija još ne saopštava u kakvom stanju je likvidirani serijski ubica zatečen. U prvoj reakciji zahvalnost upućuju građanima na strpljenju i na saradnji. Želim iskazati zahvalnost građanima, svima koji su bili nama na usluzi, koji su davali razne informacije koje smo mi provjeravali. Dananoćno je vlada zasjedala. A građani Hadžića, Trčina, Pazarića nakon besanih noći poslije podne odahnuli. Spokojnije se vraćaju svojim svakodnevnim obavezama. Ostaje žal za žrtvama brutalnog ubice. Idu u školu djeca, bili su predahani se da nisu išli, a danas normalno sve danas. Istog sela sam ja, zlokava. Prvi komšije. Dok su njegove kolege stezale obruč oko ubice, žrtva Mahir Begić sahranjen je na mjesnom groblju Lokve kod Hadžića. Prethodno, na komemoraciji uz predstavnike svih policijskih agencija i službi u BiH, kolege su za Begića imale samo riječi hvali. Bio je radin, poziv odan, gromada od čovjeka, rekli su. Skrhana bolom, majka Hasena zahvalila se svima koji su porodci u pomoć pritekli. Ja sam ponosna majka na to. I ponosna sam na ove njegove kolege i drugove i na njihovu uniformu. Ponosim se da je časno čuvaju, pošteno rade. Zločinački put Edin Gačić započeo je još u ratu. Tek punoljetan bio je pripadnik zloglasnog odreda El Mujahedin. Neposredno nakon rata ubio je saborca iz odreda Ismeta Gunića, zbog toga osuđena 8 godina zatvora. Na slobodnom vikendu 2002. godine u Zenici je likvidirao vlastitu majku Sifetu, pa presuđen na jedinstvenu kaznu od 20 godina zatvora. Nakon 2/3 kazne u zeničkom, pa potom bihačkom zatvoru, Monstrum je 2017. godine pušten na slobodu, a onda počinio još dva ubistva i skončao u Koščanu.